ostaje gorka pilula ovih proteklih 8 godina, pogotovo ove zadnje 4, u kojoj grčevitu borbu vode naši Muhamed Kozadra, Kemal Ademović, Dino Konaković, Amir Zukić, Čomor i svi oni koji žele spasiti minimalan nivo digniteta institucije koja se zove Kanton Sarajevo. U protekle 4 godine bili smo zaista sudionici trgovina, prelazaka, devalviranja svega onoga što je SDA gradila u ratu i nakon rata u kantonu Sarajevo. Ove liste i ovi kandidati su garant da SDA ima sinergiju djelovanja, da SDA kroz svoje kadrove i u kantonu, i u federaciji, i u državi, i u predsjedništvu, ponovo ako Bog da, može ono što obeća svojim građanima i u kantonu Sarajevo i u cijeloj Bosni i Hercegovini i ispuniti. Jer SDA ispunjava svoje obećanje. SDA nije stajala i ove protekle 4 godine. Sačuvali smo, kažem, institucije u kantonu Sarajevo, snažno osvojili lokalne izbore i naši načelnici su danas pregaoci razvoja u kantonu Sarajevo. I naš član predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodin Bakir Izetbegović, je bio i ekonomski i politički i svaki drugi emisar naše zemlje i svih njenih građana. Donosio je stabilnost u region i donosio je, što je najvažnije, ovako teškom političkom ozračju i ovako nestabilnom uređenju donosio investicije. Zbog toga SDA-u više nego ikad treba snažna podrška i jaka pobjeda. Da ovim jedinstvom koji pokazujemo i koje smo pokazali i ovim proteklim godinama pokažemo, a znamo da možemo, svojim građanima, da možemo konstituisati poštenu i efikasnu vlast za dobrobit svih građana kantona Sarajevo, a i Bosne i Hercegovine. Stoga ja vjerujem da ujedinjeni i uz Božju pomoć mi u oktobru nosimo briljantnu pobjedu, a posle toga nosimo se sa problemima koji život znače i u Sarajevu i u cijeloj domovini. Zbog toga vjerujte Stranci demokratske akcije, podržite njene kadrove od Bakira Izetbegovića do svih kandidata na listama, jer u jedinstvu je naša snaga i u jedinstvu je, ako Bog da, naša pobjeda.